Većina škola u Crnoj Gori pruža osnovnu uslugu vodosnadbijevanja, pokazalo je istraživanje Ministarstva prosvjete i Instituta za javno zdravlje Crne Gore uz podršku UNICEF-a. Ipak, neki podaci zabrinjavaju. Učenici smatraju da voda u školi nije dobra za piće zbog ukusa, mirisa i boje. Podložne su mikrobiološkoj neispravnosti, naročito u seoskim sredinama i školama koje su priključene na vodosnabdjevanje, gdje se ili ne vrši dezinfekcija vode hlorom ili se ta dezinfekcija ne vrši na odgovarajući način. Više od 50% donosi vodu od kuće sa sobom u školu. Istraživanje je pokazalo i značajne propuste kada su u pitanju sanitarni uslovi i higijena. Oko polovine učenika koji su učestvovali u istraživanju naveli su da izbjegavaju korištenje toalete, a kao glavne razloge za to naveli su odsustvo toalet papira, prisustvo neprijatnih mirisa, nečistoću i nemogućnost da se zaključaju vrata toalete. U nekim školama i dalje umjesto WC šolje postoje čučavci, mada u institutu smatraju da to higijenski nije upitno. Samo postojanje čučavaca nije neadekvatan toalet. Neadekvatan je toalet ako nije obezbijeđen vodom za ispiranje, ako nije, jer standardi nisu toliko visoki postavljeni da svi toaleti trebaju da imaju WC šolje. Istraživanje je sprovedeno od septembra do decembra prošle godine u 242 obrazovne ustanove u Crnoj Gori. Dali smo dakle problemu u oči i strateški i promptno tražili najbolje rješenje i preduzeli mjere da se predupredi dalje urušavanje i ove usluge dovedu na optimalan nivo kvaliteta. Vukotić Jelušić kaže da će zato do kraja godine izmijeniti postojeće normative i standarde kojima se utvrđuje način određivanja visine neophodnih sredstava za održavanje higijene školskih objekata. Iz UNICEF-a ukazuju da je neophodno da se u rješavanje ovog problema uključi i cijelo društvo. Da bude, da kažem, zajednički poduhvat kako institucija centralnog, lokalnog nivoa, tako i roditelja, školskog osoblja i na kraju ovih, da kažem, najvažnijih činilaca našeg društva, to je djece.